Poštovani gledalci televizije 5, eselamu alaikum. Želimo vam dobrodošlicu u još jedno izdanje u serijalu Kur'an novo čitanje. Sa nama je u ovoj emisiji naš uvaženi magistar Elvedin Efendija Husein Bašić. Profesore, eselamu alaikum. Aleikum selam, rahmetullahi wa barakatuh. U ovoj emisiji govorit ćemo o surama Ed-Duha, El-Inširah i suri El-Keuther. Poznato je, profesore, da su ove sure sve objavljene našim poslanikom Muhammedu sallallahu alaihi ve sellem još u mekanskom periodu. Možemo reći u onom prvom periodu objave nakon poziva javnog u islam. O čemu govori nam ove sure? Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Nakon četvrte godine počinje doba rasprave, godine rasprave među mušicima. I počinje doba njihove borbe protiv poslanikovog poziva, borbe mušrika. Jedna od metoda koje su koristili u to doba bilo je da povrijede poslanika lično i da ga rastuže što je više moguće. Da ga na neki način omalovaže kako bi omalovažio njegovu objavu. Tako je. Odnosno, objava Allaha Đelešanu objavljena u njemu. Da, ali ove tri sure su došle kao utjeha poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. I odbrana od takvih napada od strane mušrika. I ove dvije sure, sura Duha i sura Elem Nešrah lek, došle su jedna iza druge. Sura Keuser je došla malo kasnije, ali zato što je srodna sa ovim surama, spojit ćemo inša Allah zajedno pa da vidimo kako je to Allah Đelešanu utješio našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kako ga je zaštitio od takvih napada, pa i mi danas možemo da uzmemo pouku kada ljudi napadaju poslanika sallallahu alejhi ve sellem, što nije rijetka pojava. Svako malo neko dođe na neki način da uvrijedi poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da uvrijedi muslimane na ovaj ili na onaj način, ništa, onako iz čista mira. I ove nam sure upravo o tome govore, rješavaju nam to pitanje koje je aktuelno danas među muslimanima. Sura Ad-Duha, ona je objavljena povodom prekida objave na tri dana. Objava je dolazila redovno, redovito, slijedila jedna drugu i tri dana nije došlo ništa. Poslanik sallallahu alejhi ve selleme rastužio se. Po nekim predajama obećao je mušicima da će odgovoriti na neka pitanja. A po drugim predajama u poslanikovu sallallahu alejhi ve selleme kuću ušao je pas koji je bio pod krevetom, nije znao, nisu znali ukućani. A melek nije dolazio. Meleci ne ulaze u kuću u kojoj ima pas i koja ima izvješena slika živog bića. Može priroda, ali ne živo biće. Kada je došao Džebrajl, alejhi salatu vesselam, ponovo, obavijestio je poslanika o čemu se radi. Ali to su mušrici taj prekid iskoristili, pogotovo se spominje da je aktivna bila Ebu Lehebova žena, Umu Džemil, koja se spominje u suri Tebet 1, govorili smo o njoj. Ona je bila aktivna po tom pitanju i pošto je bila prva komšinica, vidjela je da li dolazi objava ili ne, govorila je, ha, napustio te tvoj šeitan Muhammede, misli da Džibrila. Poslanik alejhi salatu vesselam je to samo trpio, ali vidi se iz ajeta da mu je to teško palo. Teško mu je padalo to i onda dolaze ovi ajeti, sure Ed-Duha, sure El-Inširah, sure Kevser, kao melem ili mehelem na dušu. Da liječi te rane koje su otvorili mušrički jezici i njihove uvrede kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pa da vidimo o čemu se radi. Opet zakletva, što nam jasno govori da je to iz tog perioda, iz tog doba. Vad-duha, vallejli ida seđa. Tako mi dana ili prvog dijela dana, ono koje mi nazivamo duha, postoji i duha namaz u to doba. To je period od izlaska sunca do predpodne. Ili cijeli dan. Jer ovdje imamo u drugom ajetu lejli ida seđa. Tako mi noći kada sve tamom prekrije
ili kada se smiri. Ma wadda'aka rabbuk wa ma qala. Nije te napustio gospodar tvoj i nije te prezreo, kao što govore ti mušrici. Znači, prekid objave nije bio zbog toga. Walal ahiratu khairu laka min al-ula. I znaj da je ahiret za tebe bolji od dunjaluka. Khairu laka min al-ula. Znači, ono što smo ti pripremili na ahiretu bolje je od onoga što smo ti dali na dunjaluku. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Ovdje je važno. I kunem ti se sobom, Allah se zaklinje sobom, sigurno dat će ti tvoj gospodar pa ćeš biti zadovoljan. Dobro, šta će mu dati? Nije rečeno. Hoće li mu dati na dunjaluku dobra da vidi hajr i ostalo? Da. Je li mu dao mirač? Jer mu dao Isra, odlazak u Bejtul Maktis, mirač, putovanje na sedmo nebo? Jer mu dao Medinu i medinske muslimane, Ensari? Jer mu dao Bedr? Jer mu dao Uhud? Oslobođenje Mekke. Oslobođenje, vraćanje u Mekku, oslobođenje Mekke ponovo. Jer mu dao ummet da dok je živ vidi plodove svoje dave? I da umre, preseli sa ovoga svijeta, a da umre zadovoljan gledajući ih kroz prozor kako klanjaju. Sallallahu alejhi ve sellem. Hoće li mu dati u berzahu? Nikakve sumnje nema. Hoće li mu dati na sudnjem danu? Zar nije poslaniku sallallahu alejhi ve sellem obećan veliki šefat? Jeste. Za uzimanje za sva stvorenja, ne samo za ovaj umet, nego da počne presuda. Zar mu nije dat haud, izvor, odnosno bazen vode koji dolazi iz dženneta, iz rijeke Keuser, iz dva slapa? Slijeva se tu da pije njegov umet. Ko se napije jedan put, neće ožednjeti nikad više. Zar mu nije dato da će biti prvi koji će pokucati na dženecku kapiju? Neće moći niko od ljudi ući u žene dok on ne dođe i ne pokuca na kapiju. Zar mu nije dato da njegov ummet bude najbrojniji u dženetu? Dvije trećine dženetlija su od ovog ummeta. I na kraju, zar mu neće biti dat vesile? Najodabranije mjesto, Allahu najbliže mjesto kod Arša, koje će pripasti samo jednom robu. A to je Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. Iz tog mjesta izviru sve dženetske rijeke. To je ona dova koju mi učimo poslije ezana. Poslije ezana. وَلَسَوْفَ يُعْتِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى. Kunem ti se tvoj gospodar će ti dati i na dunjaluku, i u berzahu, i na ahiretu, i u džennetu, pa ćeš zadovoljan biti. Zatim mu nabraja da je bio uz njega i prije objave. Kao da kaže, pa ja sam te čuvao i blagodati ti ukazivao prije nego što sam ti spustio objavu. Zar da te napustim sada kada je objava došla? Elem je džitke jetimen fa'ava. Zar nisi bio jetim, siroče, pa ti je utočište obezbijedio? Movađe da ke dalen fa'heda. Zar nisi bio u neznanju? Nisi znao kud je pravi put? Pa te Allah uputio, došla ti objava, šerijat, sad znaš. Uvođe deke a'ilen fa agna. Zar nisi bio siromah, pa te učinio imućnim? Sa Hatidžom radi Allahu ane. Hatidža radi Allahu ane, cijeli svoj metak je dala poslaniku, alejhi salatu selam, za davu i za pravi put. I na te blagodati dolaze tri naredbe.
فَأَمَّا الْيَتِيمُ فَلَا تَقْهَرْ. Što se tiče jetima, siročeta, nemoj da ga ucviliš i da ga rastužiš. وَأَمَّا السَّائِلُ, a onaj ko te nešto pita od znanja ili traži od imetka, nemoj ga odbiti. فَلَا تَنْهَرْ. وَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ. A o blagodatima gospodara tvoga ti govori ljudima. Podsjećaj sam sebe prije svega, a i govori ljudima. Koje su to blagodati gospodara? Na prvom mjestu blagodat vjerovjesništva i poslanstva. Objavu. Prenesi ljudima tu mudrost što ti je data putem knjige i putem sunneta. Zatim i druge blagodati. Čovjek treba da kaže, alhamdulillah, Allah mi je dao to, ovo, dobio sam zdravlje, dobio sam djecu, dobio sam ovo. Da istakne te blagodati. Allah voli da se čuju i da se vide njegove blagodati na njegovom robu. A ne da bude obrnuto, stalna kuknjava, stalna priča, to nije put vjernika. وَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ, o blagodatima gospodara svoga govori. E sad, imamo pitanje. A šta ćemo sa onom pričom o urocima ako pričamo, ako ovo, ako ono? Kažu učenjaci, izuzima se iz ovoga. Ako primijetimo da nam je neko zavidan ili ovo, nego pričamo to pred ljudima u koje imamo povjerenje i koje volimo i koje vole nas. Kad sjedimo sa svojom porodicom i kada govorimo njima, svako od nas ima 1000 problema. Ali sigurno ima minimalno 1000 blagodati. Ubrizgavanje u porodicu, u djecu, taj osjećaj zahvalnosti na blagodatima je izuzetno bitno. O tome govori ovaj ajet. Da znaju, Allah mi je dao ovako, pa omogućio mi ovako, pa dao mi je lijeka tada, razbolio sam se, ali uvijek kad se razbolim bude neko rješenje, nađi lijek, pa ovo, pa... Blagodati i bezbrojne uddu ni'mat Allahi la tuhsuha. Ako biste brojali Allahove blagodati, ne biste ih mogli pobrojati. Na osnovu ove sure, naši učenjaci kažu, kao nekakvo nepisano pravilo, je da iz Kur'ana razumijemo da svaka blagodat traži zahvalnost. Ako je ne nađe, odlazi. Jer ovdje je poslaniku alejhiselam rečeno, tri blagodati, tri naredbe. Tako li nije? Bio si jetim, bio si siroma, nisi znao i šta mu dolaze naredbe? Nemoj jetima da ucviliš, da ružno sa njim postupiš, nemoj siromaha da odbiješ, nemoj onoga ko ne zna i dolazi da te pita da odbijaš. I govori o blagodatima gospodara svoga. Znači svaka blagodat zahtijeva zahvalnost, inače ode. To je prvo. Drugo, kako biti zahvalan na blagodatima? Da bismo rekli, u redu, na toj blagodati smo zahvalni. Kažu učenjaci, zahvalnost se temelji na tri rukna, na tri temelje. Prvo, da zaista čovjek srcem prizna Allahovu blagodat prema njemu. Drugo, da bude na jeziku zahvalan. Da zahvaljuje, govori. فَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ. Govori o blagodatima gospodara tvoga. I treće, da tu blagodat upotrijebi u ono što je Allah dželešanu zadovoljen i ono što je Allah dželešanu naredio. To su stubovi zahvalnosti. Ponovit ću još jedan put. Srcem biti zahvalan, priznati blagodat. Jezikom je govoriti i priznati, zahvaliti na njoj. I drugo, treće, upotrijebiti je u ono što je Allah dželešanu zadovoljan, a ne u grijeh i haram. Iako je, to je zahvalnost prema Allahu dželešanu. Zahvalnost prema ljudima isto tako postoji. Poslanik alejhiselatu vesselam je rekao, men la yeshkuri nas, la yeshkuri Allah. Ko nije zahvalan ljudima, nije zahvalan ni Allahu. Kad ti neko uradi nešto, prvo je da mu odgovoriš na dobročinstvo, da mu uzvratiš na dobročinstvo. Drugo, da mu proučiš dovu,
kaže džezake Allahu hajran ili bareke Allahu fik. Zatim, treće je da priznaš čovjeku to dobro, zahvališ mu se i da ne zaboraviš dobro koje ti je učinio. Evo, profesore, zaista dok slušamo ovo vaše izlaganje, svaka sura ima svoju posebnu vrijednost i svaka sura nas vraća u naše stanje. Na neki način možemo se vratiti u ovo vrijeme u kojem živimo i izvući poruke i pouke koje nam ona nudi. Mi ćemo, profesore, napraviti kratku pauzu, nakon toga ponovo ćemo nastaviti govoriti o tefsiru kuranskih ajeta. Poštovani gledaoci, vi ostanite uz program Televizije 5. Brzo se vraćamo u serijal Kur'an novo čitanje. Poštovani gledaoci Televizije 5, evo nas ponovo u serijalu Kur'an novo čitanje. Vraćamo se u ovu emisiju, govorimo o surama Eduha, El Inširah i El Kevser. Profesore, vi ste u prvom dijelu emisije govorili o porukama i poukama sure Eduha. Koje su osnovne smjernice sure El Inširah i sure El Kevser? Sura El Inširah zovu je također i sura Ešerh. Ona je praktično nastavak sure Veduha. Jer u prvoj suri Veduha spomenute su tri blagodati prema poslaniku. Da je bio jetim, pa mu je dato utočište. Da je bio siroma, pa je dato mu imućstvo. I da nije znao, pa mu je došla objava. Sura Elem nešrah lek nastavlja o tim blagodatima. Pa kaže, Elem nešrah leke sadrek. Zar ti nismo grudi prostranim učinili? Šta to znači? Znači, to je četvrta blagodat. Ovo podrazumijeva dvoje. Prvo, u djetinjstvu, to je poznat događaj u Siri, da su meleci Džebrail i Mikail i Israfil po nekim predajama došli u ljudskom liku, uzeli dijete dok je bio dječak, rasporili mu grudi, uzeli komad iz srca i rekli ovo je udio šejtana na koji šejtan djeluje, izvadili, oprali mu srce u zemzemu, vratili nazad i zatvorili se. Taj događaj je poznat u Siri i zna se o njemu jako puno. Također desilo se čišćenje srca i grudi pred odlazak na Mirađ, gdje mu je uz čišćenje srca u zemzemu vraćeno nazad i napunjeno mudrošću. Naravno, tu je poslanik Ali Selam dobio i moralnu snagu, ojačao iman, susreo se sa nekim poslanicima, razgovarao sa Allahom Đelešanu. Znači, to je drugo, to je širenje tih prsa, bukvalno. A drugo značenje da su mu grudi postale široke, srce postalo široko za prihvatanje objave. Ta širokogrudnost, smirenost, za koju je Musa učio dovu kad mu je došla prva objava. Prva dova koju je Musa proučio kad mu je došla objava, Rabbi šrahli sadri, vajesir li emri, vahlulu uqdete min lisani jefkahu kauli. Gospodaru, raširi moje grudi, učini ih prostranim, širokim. Poslaniku, sallallahu alejhi ve selleme, našem je to dato bez da uči dovu. Elem nešrah leke sadrak. Grudi smo ti prostrani mučni. Znači, čišćenjem srca i time što smo ti dali tu široku grudnost i smirenost. Ta smirenost pokazivala se u poslanikovom svakom pokretu. Naprimjer, kada su išli putem Medine, hidžra kada je bila, Ebu Bekr i poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Ebu Bekr se je stalno okretao lijevo i desno, bojeći se za poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Gledajući pratiliko, poslanik, alejhi salatu ve selam, nijednom se nije okrenuo. Smireno je išao i učio Kur'an. Kada su se sakrili ispod pećine, a mušrici iznad njihovih glava stajali, Ebu Bekr je bio jako uplašen za poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Poslanik alejhiselatu vesselam ga je tješio. Pa šta misliš o dvojici s kojima je treći Allah? Pomaži. To je ta širokogrudnost. To je ta smirenost koja je poslaniku data na dar.
Druga blagodat, vavada'ne anke vizrak, ledi enkada dharak. Druga blagodat u ovoj suri, peta u obje sure. Teret sa tebe smo skinuli, koje ti je leđa pritiskalo. Šta to znači? Koji teret? Teret grija. Jagfira leke Allahu ma taqaddama min dhanbik wa ma ta'akhkhar. Allah ti je oprostio sve što je bilo prije, što će biti poslije. Znači, imao je garanciju, taj teret grijeha je skinut s poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Neki učenjaci kažu jer je bezgrešan uopšte, a neki kažu ima ono što je svojstveno ljudskom. I to je s poslanika sallallahu alejhi ve sellem uklonjeno. Ali interesantno, upotrebljena ovdje jedna divna slika kako to djeluje na čovjeka. Alladhi anqadha dhahrak, koja tvoja leđa pritišće. Ali ovdje je upotrebljen izraz koji znači zvuk. Kao kad sjedneš na, recimo, na devu ili na konja, pa ima onaj samar preko. Pa on obično kad sjedneš škripi taj zvuk. Kao da toliko je taj teret grijeha težak čovjeku kao biću, da pritišće leđa na taj način, samo što ne popucaju. Koliko slikovito pokazuje taj teret. Toga je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio oslobođen. Treća blagodat ovdje, a šesta u suri, وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ. Spomen na tebe smo visoko uzdigli. Šta to znači? To znači da mu je spomen, to jest lijep spomen, spominjanje na dunjaluku i na ahiretu. Jedan od tih vidova su salavati vjernika. Uči salavate na svakom namazu, uči poslije ezana, uči svakom prilikom. Jedan od tih vidova velikog spomena su ezani. Nema mjesta na zemaljskoj kugli da u svakom trenutku negdje neko uči ezan i spominje Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Zbog toga neki učenjaci kažu u tefsiru ovog ajta, bit ćeš spomenut kad god ja budem spomenut sallallahu alejhi ve sellem. To jest kad Allaha spominjemo, spominjemo i poslanika Muhammeda alejhi salatu ve sellem. Wa rafa'na laka dhikrak. A gdje su njegovi neprijatelji? Gdje je njihov spomen? Spominju se samo po kazni koja će izadesiti. I to ako ih spomenu. Čak i njihove porodice ne vole da budu dovedeni u isti kontekst. Njihovo potomstvo. I četvrta blagodat ovdje, a sedma ili osma cjelokupno, innemal usri usran, innemal usri usran. Sa svakom teškoćom, Muhammede, daćemo ti olakšicu. Sa svakom teškoćom daćemo ti još jednu olakšicu. Obećanje da će mu biti olakšano sve. Od njegovog života do dave, do put, do dina koji je donio. I to dupla olakšica za jednu teškoću. Kažu mu fesiri, Allah Đelešanuhu nije rekao čak ni da će olakšica doći poslije, znači da dođe iskušenje, problem nekakav, pa da čekaš olakšicu. Ne. Olakšanje se spušta zajedno sa olakšicom. Uvijek. Sa teškim stanjem. Uvijek. Svejedno, da je to teško stanje, da li je pitanje materijalne prirode, zdravstvene prirode, davetske prirode ili ovako ili onako. I zbog toga muslimani mogu doći u teško stanje, ali nikada nestati. Nikada ne smiju gubiti nadu Allahovu milost. Ne, jer uvijek će doći olakšica. Uvijek će doći izlaz. To je Allah Dželešanu zagarantovao. Evo obećano. Poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Nakon ovih blagodati dolaze dvije naredbe.
fe ide farak te fensab. Kada završiš sa svojim obavezama, fensab, posveti se ibadetu. Nešto slično kao u suri El Muzemil, gdje mu se naređuje posvećivanje noćnom namazu. A ovdje mu nije preciziran namaz, nego ibadet. Wa ila rabbike farghab. I svome gospodaru se moli. Želi njega i traži njegovo zadovoljstvo. Ista naredba kao u suri El Alaq. Vakterib, vasđud vakterib. Približavaj se Allah. E tako i ovdje, wa ila rabbike farghab. Svoga gospodara želi. Ova sura nam je otvorila jedno veliko pitanje. Koliko mi imamo udjela u ovim blagodatima? Kažu učenjaci, svako onaj ko pokuša da dobije osobine koje je imao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, da se okiti tim osobinama, dobit će udjela u ovim blagodatima. Čak i ako ne uspije se okiti tim osobinama? Imaće udjela. Naprimjer, kako da postignemo širokogrudnost koja nam toliko fali? Jer savremena bolest, bolest kraja 20. i početka 21. vijeka je tjeskoba. Znači, ljudi piju tablete zbog toga, traže, troši novac, idu na putovanje, sve u potrazi za nekakvim duhovnim smirajem. Kako to da postignemo? I učenjaci su to pitanje razradili i kažu, prvo, na osnovu Kur'ana, prvi uslov za tu širokogrudnost i rahatluk u grudima je tevhid. Čvrsta i čista vjera u Allaha dželešanu. Srce rastrgano između različitih božanstava ne može naći mir. Ili srce prazno od obožavanja Allaha dželešanu ne može naći mir, jer ono je stvoreno u prirodi da teži ka gospodaru. To je naša ljudska priroda. I ako tomu ne damo, ono sigurno nikada neće naći mir. Drugo, zikr. Spominjanje Allaha dželešanu. Ela bi zikrillahi tatma innul qulub. Zaista se spominjanjem Allaha dželešanu smiruju srce. I što više zikrimo, pogotovo u onim prilikama gdje je poslanik alejhiselatu vesselam preporučio zikrove, naša duša, naš rahatluk će biti potpuniji. Treće, namazi. Dobra djela. Namaz posebno, dobra djela uopćeno. Četvrto, ili sljedeće, nije važno, dobročinstvo prema stvorenjima. To je, kako kažu učenjaci, prijeki lijek za tiskobu. Da stvorenjima, da ljudima koji su u potrebi, da ih obraduješ. Ako i nisu u potrebi, obraduj ih poklonom. Ako su u potrebi, da ih obraduješ sadakom, da im riješiš neki problem. Skloniš od njih tegobu i teret. To unosi i takav smiraj u srca, kako kaže Ibn Al-Kajim, da je to nevjerovatno, pa čak i ako čovjek nije musliman. Čak i ako nije musliman, dobročinstvo prema stvorenjima donosi taj smiraj. I zadnje što preporučuju, što je ovako jedno generalno pravilo, da čovjek se pozabavi stanjem svoga srca. I sve što izaziva tjeskobu u njemu, da to odstrani. Od zavidnosti. Zavidan čovjek nema rahatluka nikad. Od ljubomore. Od pohlepe. To su stanja srca s kojima nema mira. Tako da sve skupa kad spojimo što su učenjaci rekli u vezi sa tim, trebamo se pozabaviti da li u našem srcu ima osobina koja mu unosi nemir, kao što je zavidnost, ljubomora, pohlepa i slično. I da li nam fali onoga što donosi mir? Imanu Allah, zikr Allaha dželešanu, namazi, dobra djela,
dobročinstvo prema ljudima. Kad to uradimo, onda će naše srce biti, inša Allah, u dobrom stanju, u pravom miru. A inače, učenjaci kažu da stanje u kaburu bit će kakvo je stanje čovjekovog srca u grudima. Tjeskoba vodi tjeskobi, širina vodi širini. Pa čovjek da vidi gdje je, šta je i gdje se nalazi. Nakon ove sure, Allah Dželešanu spominje suru Al-Kausar. Al-Kausar je isto tako kratka sura i najkraća u Kur'anu, koja je posvećena našem poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. U toj suri Allah Dželešanu kaže da je našem poslaniku dao sljedeće: Inna atajnake Al-Kausar. Dali smo ti Kausar. Fasalli li rabbike vanhar, inne šanike huwa labtar. I zato klanjaj svome gospodaru i kurban kolji, onaj ko tebe mrzi, on će bez spomena ostati. Šta znači Kevser? Kevser je po hadisu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kojeg bilježi ima Muslim, rijeka u džennetu. Naziv za najveću rijeku u džennetu. I iz te rijeke, iz dženneta, izlaze dva slapa velika i pravi poslanikov haud, odnosno taj bazen na koji će ovaj ummet doći da pije nakon izlaska iz kaburova, na sudnjem danu, prije dženneta. Međutim, u jezičkom smislu, riječ kevser znači više, a to je svako dobro. Zbog toga dio mufessira kaže, bolje je da se protumači ova riječ po jeziku. Dali smo ti veliko dobro, a od tog dobra je i kevser, rijeka u džennetu. Tako da bi mogli reći da ajet znači, dali smo ti veliko dobro i rijeku u džennetu, pa zato, kao vid zahvalnosti za to. Fasallili rabbik. Klanjaj. Obavljaj namaze. Cilj ajeta je da kaže dobra djela, ali ovdje od dobrih djela posebno spominje namaz. I ovo je već do sada, od ovih sura što je bilo, četvrti ili peti put da se spominje namaz. Wanhar. I ti svoje kurbane kolji Allahu. Zašto ovdje izabran baš klanje? Zato što kažu učenjaci, namaz je ibadet koji je ograničen na čovjeka. A klanje kurbana je ibadet od koje koristi imaju i drugi ljudi. Nije samo ograničen na čovjeka. Jer se dijeli meso i sl. Koristi imaju i drugi ljudi. Drugo, mušrici u Mekki radili su svoje molitve i svoje namaze kipovima i klali su svoje kurbane tim kipovima i zaljevali te kipove krvlju. Pa se ovdje poslaniku naređuje da bude drugačiji. Oni kolju svojim kipovima i mole se svojim kipovima, te klanjaju svome gospodaru i kolji kurban samo svome gospodaru. I nikome drugome. I ova sura i sura Elem nešrah leke sadrek i sura Vadduha dovode nas ponovo do istog pravila, a to je da svaka blagodat traži zahvalnost. Svaka blagodat traži zahvalnost. Ako je nema, blagodat ide, odlazi od nas drugima. Ja molim uzvišenog Allaha Dželešanu nakon ovih sura koje su nam ukazale na vrijednost našeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Na vrijednost onoga što mu je dato od dunjaluka na dunjaluku i na ahiretu, da nam ne uskrati nama te blagodati. I da mi od tih blagodati vidimo hajra od hauda poslanika sallallahu alejhi ve sellem, od šefata poslanikovog sallallahu alejhi ve sellem, zatim do ulaska u džennet zajedno sa umetom poslanika alejhi salatu ve selam.
Evo, profesore, neka poruka ove naše emisije bude svakako da budemo što više zahvalni Allahu Đelešanuhu na svim blagodatima koje nam je podario. I naravno da donosimo što više salavate na našeg časnog poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Profesore, hvala vam za vaše izdvojeno vrijeme. Poštovani gledaoci, bilo je ovo još jedno izdanje u serijalu Kur'an novo čitanje. U ovoj emisiji govorili smo o surama Eduha, El Inširah i suri El Keuther. Nadamo se da ćete biti sa nama i u našoj narednoj emisiji. A do tada ostanite uz program Televizije 5. Esselamu alaikum.